vidimo u obrazovnom procesu gdje ne samo veleučilište ovdje, nego vidim da su postignuća gimnazije Petra Preradovića u Virovitici takva da učenici koji završe tu gimnaziju se ubrajaju po rezultatima među 30 najboljih srednjih škola po rezultatima državne mature, što znači da ulažete u budućnost, u obrazovanje, ono što je dugoročno najbitnije za konkurentnost i napredak ovoga kraja.